الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah tebarek ve taala: Ja ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tebarek ve taala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljen. Uz Allahu tebarek wa ta'ala pomoć i njegovu dozvolu, večeras ćemo početi da govorimo o životu i dijelu, to jeste o biografiji imama Ebu Hanife rahmetullahi alaihi. Prije nego što počnemo govoriti o njegovoj biografiji, a večeras će ovo biti uvodno predavanje gdje ćemo spomenuti samo nekoliko osnovnih podataka vezano za njegov život. Spomenut ću nekoliko razloga zbog čega ćemo o njemu govoriti, u stvari zbog čega je bitno da slušamo ili da znamo o njegovom životu. Prvo, imam Ebu Hanife rahmetullahi alejhi je, kao što znate, jedan od imama ovoga ummeta. Imam Ebu Hanife rahmetullahi alejhi je jedan od imama ovoga ummeta. Imam Ebu Hanife nije, da tako kažemo, obični učenjak koji se pojavio u jednom vremenu, nego je od najvećih učenjaka ovoga ummeta kroz istoriju. I zato su islamski učenjaci o njemu govorili, pisali, čak su pisali zasebna djela o njegovom životu, o njegovoj biografiji. Međutim, ne samo učenjaci hanefijskog mezheba, nego čak i učenjaci drugih mezheba. Pa je tako Imam Zehebi, poznati historičar, inače šafijskog mezheba, napisao zasebno djelo u kojem je spomenuo, odnosno u kojem je govorio o životu imama Ebu Hanife rahmetullahi alaihi. Tako, na primjer, na početku ovog zasebnog djela Imam Zehebi, govoreći o imamu Ebu Hanifi, kaže da je on faqihul asr wa alimul waqt, da je on pravnik svog vremena. Kaže wa alimul waqt, i alim, to jeste učenjak svog vremena. Također u svom dijelu Siyaru A'lamin Nubala, govoreći o imamu Ebu Hanifi, kaže faqihul milla, kaže on je pravnik ove vjere. Ne naziva ga i ne kaže da je pravnik određene grupacije ili određene skupine niti određenog mezheba, nego kaže da on faqihul milla, pravnik ove vjere, to jeste pravnik islama. Šejhul Islam ibn Tajmija rahmetullahi alejhi na mnogim mjestima u svojim djelima i u svojim fetvama spominje imama Ebu Hanifu rahmetullahi alejhi i također njegove učenike, kao što ćemo o njima govoriti, Ebu Jusufa, Muhammed ibn Hasana Šejbani i drugi. Međutim, spomenut ću samo jedan citat gdje šejhul Islam ibn Tajmije, govoreći o imamima ovog ummeta, kaže وَأَمَّا الصَّحَابَةُ وَالتَّابِعُونَ وَأَئِمَّةُ الْإِسْلَامِ الْمَعْرُوفُونَ بِالْإِمَامَةِ فِي الدِّينِ. Kaže, a što se tiče ashaba i tabiina, znači tabiini su generacija koje dolaze posle ashaba, i kaže imama ovog ummeta koji su poznati po svom imametu, znači koji su poznati po svojoj učenosti u ovom ummetu, kaže kao što ima Malik, imam Sauri, i zatim spomene i kaže kao što imam Ebu Hanife i imam Ebu Jusuf, to jeste njegov učenik, i kaže ostali učenjaci ehli sunneta wal džamaata. Zatim druga stvar jeste većina islamskog svijeta, kada je u pitanju fik, odnosno da kažemo propisi halala i harama, slijede mezheb imama Ebu Hanife. Znači, ako bi gledali geografski i po broju, znači većina muslimana u svijetu slijede mezheb imama Ebu Hanife. Znači, više sljedbenika u ummetu ima
koji slijede imam Ebu Hanifu, nego što, na primjer, slijede imama Šafiju ili imama Malika ili imama Ahmeda i tako dalje. Znači, najveći broj ili najveći dio ovoga ummeta u fikhu su upravo sljedbenici imama Ebu Hanife, rahmetullahi alihi. I zato ako bude, kada budemo govorili o hanefijskom mezhebu i o nastanku mezheba i o djelima, znači, vidjet ćete koliko je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala dao, da se tako izrazim, da se izučavaju mišljenja, da se izučavaju, da kažem prije svega, mišljenja imama ovoga ummeta. Znači, da se njihova mišljenja, da su prihvaćena i da se izučavaju. Znači, zato pogledajte, na primjer, koliko ljudi izučavaju, jeli sad kažemo ovdje, mišljenje Ebu Hanife, imama Malika, i Šafije, i Ahmeda, i drugih, naravno učenjaka. Pa su učenjaci govorili, od tog imama se prenose dva rivajeta, dvije predaje, ili se prenose tri rivajeta, ispravni ovo mišljenje, itd. I zato pogledajte, na primjer, ako u ovom slučaju posmatramo samo imama Ebu Hanifu, znači znamo koliko je napisano dijela unutar mezheba, jeli, unutar hanefijskog mezheba, u kojima se govori, u stvari u kojima se pojašnjava, znači, mišljenje imama Ebu Hanife, rahmetullahi alih. Hoću vam spomenuti samo, na primjer, kao primjer da vidite, znači, samo jedno dijelo koje je od ključnih dijela unutar mezheba, to je dijelo Kenzu Daqaiq od imama Nesafija, znači, na samo to jedno, da tako kažem, izrazim se, možda nije od edeba, međutim, da kažem obično dijelo. Inače, Kenzu Daqaiq spada u četiri osnovna dijela, znači četiri osnovna metna unutar hanefijskog mezheba. Na samo ovo dijelo Kenzu Daqaiq napisano je preko 113 ili 114 komentara. Znači, samo na jedno dijelo. Znači, dijelo koje isključivo spominje mišljenja imama Ebu Hanife, rahmetullahi alih. I ovo dijelo, znači, iako je tako da kažemo kratko, međutim, veoma je sažeto, i učenjaci kažu da u tom dijelu, znači on je metn, znači osnovno dijelo iz fika koji se izučava, znači ono, kažu, direktno ili indirektno ukaziva i govori, odnosno upućuje na 40.000 mesela. Znači u njemu su spomenute, znači direktno, opet kažem, ili indirektno, kao se to kaže bil mefhum ili bil mantuk, je spomenuto 40.000 mesela. Naprimjer, isto tako imate u hanbelijskom mezhebu Zadul Mustaqni, učenjaci kažu da to djelo, znači to je osnovno djelo, kratko djelo, međutim, direktno ili indirektno je u njemu sadržano 30.000 mesela. Međutim, od djela koji su možda najteži, a kratki su, je iz malikijskog mezheba poznato djelo Muhtasar Halil. Znači, to je kratko djelo. Međutim, svaka riječ ima svoje mjesto i kažu da sadrži 100.000 mesela. Znači, to djelo Muhtasar Halil, znači sadrži 100.000 mes'ela. Zatim sljedeći razlog jeste što sljedbenici, da kažemo stanovnici ovog dijela, znači ne samo Bosne nego Balkana općenito, znači od dolaska Islama na ove prostore pa do danas su sljedbenici isključivo mezheba imama Ebu Hanife, rahmetullahi alihi. I znači u islamskom svijetu, znači imamo da kažemo dijelova islamskog svijeta gdje se isključivo slijedi jedan mezheb. Naprimjer, kao što ćete vidjeti, znači u dijelovima takozvanog Magriba ili zapadnog dijela Islama, kao što je Maroko, kao što je Alžir i tako dalje, znači gdje ljudi isključivo su sljedbenici kojeg? Znači isključivo sljedbenici malikijskog mezheba. Isključivo sljedbenici malikijskog mezheba. Ili, na primjer, velike dijelova islamskog svijeta gdje su stanovnici isključivo sljedbenici hanefijskog mezheba. Međutim, naćete dijelova islamskog svijeta gdje ljudi, znači gdje u jednom mjestu, znači ima, znači sljedbenika jednog i drugog mezheba, kao što je na primjer Egipat, znači gdje imate i Malikija i Šafija i Hanefija, ili na primjer kao što je Damask Sirija, gdje imate i Hanefija i Šafija, ili na primjer također kao što su Mekka, Medina i tako dalje. Međutim, na ovim prostorima su ljudi isključivo slijedili samo mezheb imama Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi. Inače, da ovdje samo ukažem, znači da čovjek musliman, da se ponosi ili da govori o svojim precima, o svojim djedovima i svojim precima koji su bili na istini, koji su bili na islamu, znači da to nije pogrdna stvar ni u kom slučaju. Znači čak šta više, znači to je stvar koja je pohvalna. Znači da čovjek govori o svojim precima koji su bili na istini, koji su bili na islamu, koji su se trudili da prenesu islam,
da prošire islam i tako dalje. Znači, poznavanje tih stvari, znači, ni u kom slučaju nije tako da kažemo pogrdni nacionalizam ili nazovite kako god hoćete, nego je, znači, da kažemo pohvalna stvar da čovjek zna o svojim predcima. I zato iz toga, znači, možemo samo ukratko kazati, znači, koliko je bitno, znači, izučavanje istorije muslimana, jer ovdje sad kažem muslimana, Bošnjaka, ovih prostora. Zatim, sljedeća stvar radi koje ćemo nešto govoriti kada je u pitanju imam Ebu Hanifa, rahmetullahi alaihi, jeste zato što, znači, postoje grupe ili grupacije koje na neki način, znači, pogrdno govore ili predstavljaju, ili da kažem, ili govore o mezhebu, ili, znači, pogrešno predstavljaju mezheb. Tako, na primjer, postoje dvije krajnosti, znači, postoji krajnost, tako da kažem, koja bez ikakve stvari, za razne stvari, optuživa hanefijski mezheb, znači da je mezheb koji nema dokaza, da je mezheb koji nema validne dokaze, da je ovakav mezheb, da je onakav mezheb i tako dalje. Znači, to ni u kom slučaju, znači, nije od prakse, znači da nije od prakse selefa. I zato pogledajte učenjake, odnosno imame ummeta kao što je šejhul Islam Ibn Tajmije, pa pogledajte na koji način, znači, govore o imamu Ebu Hanifi rahmetullahi alejhi, o Ebu Jusuf, o Muhammed ibn Hasan al-Shaybaniju, i pogledajte na koji način, znači, to o tome, znači, govore neki ljudi u savremenom dobu. Sa druge strane, znači, imate ljude koji se pripisuju hanefijskom mezhebu, međutim, na neispravan način, da tako kažemo, tumače ili predstavljaju mezheb. Znači, bilo da to čine namjerno ili da to čine nenamjerno. Međutim, ovdje želim samo ukazati da to nije nikakva nova pojava, niti novi fenomen. Znači, kroz istoriju Islama je bilo da se različiti pravci prepisuju imamima ovoga, ummeta. I tako, na primjer, kada smo govorili o Ali radijallahu ta'ala anhu, znači, spominjali smo više puta, znači, kako današnje šije, znači, svoje iskrivljeno vjerovanje, kako prepisuju imamima koji su stvari imami ehli sunnata wal džemata, imamima ehli bejta. Znači, da su došli i da su počeli da ta svoja mišljenja prepisivaju, znači, nekim nepoznanicama, znači, ni u kom slučaju ne bi, da tako kažemo, imali prođe u širenju tih svojih mišljenja. Međutim, ta svoja mišljenja su lažno iznosili, odnosno pripisivali imamu Muhammedu Bakiru, imamu Džafaru Sadiku, znači, imamu Musi Kadim, znači, koji su svi, znači, od njih redom učenjaci ehli sunnata wal džamata. Međutim, šejhul Islam Ibn Tajmije je na nekoliko mjesta ukazao na ovu stvar i decidnije, znači, preciznije spomenuo imama Ebu Hanifu rahmetullahi alih. Pa kaže šejhul Islam Ibn Tajmije: وَهَذَا لِأَنَّ لَا إِمَّا قَدْ إِنْتُسِبَ إِلَيْهِمْ فِي الْفُرُوعِ طَوَائِفْ مِنْ أَهْلِ الْبِدْعَةِ. Kaže, zato što je imamima ovoga ummeta, zato što su im se u fikhu pripisivale skupine novotara. Znači, u fikhu su im se pripisivale skupine novotara. Kaže, al muhalifina lahum fil usul. Koji su bili, koji su se razilazili od njih u temeljima vjere. To jeste u akajdu. Kaže, iako su imami, znači, daleko od njih, od toga što im se pripisiva. I onda je ovdje spomenuo, znači, kao što se je pripisao veliki broj Džehmija i Kaderija i Mu'tezila, pripisivali su se imamu Ebu Hanifi u fikhu. Znači, veliki broj Džehmija i Mu'tezila su se pripisivali imamu Ebu Hanifi u fikhu. Iako je imam Ebu Hanife i njegovi učenici su min ebra in nasi, bili su najdalji ljudi od, znači, mezheba Mu'tezila. I kaže, njihov govor je po pitanju toga poznat, pa kaže, čak se prenosi da je Ebu Hanife govorio la'an Allahu Amr ibn Ubejd. Da imam Ebu Hanife govorio Allah prokleo Amr ibn Ubejda. Amr ibn Ubejd je bio jedan od velikih mu'tezila. Znači, bio je od velikih, znači, bio je zahid, pobožnjak, međutim, bio je kaderija mu'tezila. I prenosi se od imama Ebu Hanife rahmetullahi alaihi da ga je proklinjao. I zato, znači, najčete, znači, da je bilo, znači, mu'tezila, znači, da su govorili da su fikhu, znači, mezheba koga? Mezheba imama Ebu Hanife. Međutim, kakve veze imam Ebu Hanife ima, kakve veze imam Ebu Hanife ima sa njima. Tako da nije ni čudo ni danas da se ljudi, znači, koji su sljedbenici strasti ili novotari koji slijede svoje strasti, da kažu mi slijedimo mezheb imama Ebu Hanife, ili čak da kažu mi slijedimo mezheb imama Šafi ili mezheb imama Ahmeda i tako dalje. I zato mezheb imama Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi,
ovaj uvod ću završiti riječima i kazati, ni u kom slučaju nije nikakva enigma. Znači, nije ni u kom slučaju nikakva nepoznanica. Znači, mišljenja Ebu Hanifa, rahmetullahi alaihi, svejedno akaidska ili fikska mišljenja su prisutna. Znači, naravno, normalno, na arapskom jeziku, i kogod želi da upozna mezheb imama Ebu Hanife, njegova mišljenja, ono što se prenosi od njega, što se prenosi od njegovih učenika, da upozna njihove dokaze, znači to je olakšano svakome onome koji poznaje arapski jezik. I zatim jedna stvar koja je bitna danas svakom mladiću, ili da kažem koji se vratio Allahove tabarik wa ta'ala vjeri da poznaje, jeste da mi živimo, odnosno svi vidimo i znamo, svjesni smo da živimo u vremenu kada ljudi, razne osobe iz raznih, odnosno da kažemo raznih profila, uzimaju za svoje uzore, da ne kažem za svoje idole. I zato, na primjer, nije čudna nikakva stvar da priđete nekom djetetu ili da kažem da priđete nekome mladiću i kažeš mu, na primjer, navedi mi toliko i toliko, na primjer, igrača koji igraju u tom i tom klubu ili u toj i toj prestaciji i možda će ti znati da nabroji sva ta imena. Međutim, da mu kažeš, spomeni mi toliko imena ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, neće znati. Ili možda čak i neki ne znaju, znači, šta je to ashab, šta je to tabi'in i tako dalje. Međutim, ono na čemu treba da se gradi, znači, jedno ispravno, zdravo islamsko društvo, ovdje prije svega, znači, upućujem ovaj govor očevima, znači, i onima koji su staratelji u svojim kućama, znači, da su oni odgovorni za svoju djecu i šta njihova djeca znaju, odnosno šta ne znaju. Znači, ako vidiš da ti dijete zna nabrojati toliko i toliko igrača, međutim ne zna nabrojati isto toliko, a ovdje opet paradoks da kažem isto toliko, znači da ne zna nabrojati toliko ili toliko imena ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, onda znaj da je problem u tebi, a ni u kom slučaju da je problem u djetetu. Znači problem je u tebi i onome šta ti nudiš svom djetetu, odnosno šta mu dopuštaš ili šta tvoje dijete uči. I nema sumnje, znači, da su učenjaci, znači, kao što imam Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, znači, sigurno, da kažemo, sljedeća kategorija, znači, ili prva kategorija koja dolazi poslije ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, gdje je potrebno da znamo o njihovim životima. Znači, normalno, ovdje sada kada ovo govorim, koliko se god trudio da vam što kvalitetnije iznesem podatke historijske ili činjenice ili kazivanje i tako dalje, znači, ni u kom slučaju ne mislim da vi bukvalno te stvari tako znate. Međutim, kao što često imam običaj da kažem, jeste, znači, da znaš, ako ništa, na primjer, u jednom periodu od pola sata ili 15 minuta ili 20 minuta da pišeš, odnosno da govoriš o ovom ili onom učenjaku i da znaš osnovne stvari koje su vezane za njegov život. Mohamed, ostavi telefon, izbačite s drsa. Koga vidim da je s telefonom, izbaću ga s drsa. Ugasite. Kada su u pitanju osnovni biografski podaci imama Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, njegovo pravo ime je kako? Nu'man ibn Sabit. Znači, Nu'man ibn Thabit, to je njegovo, znači, puno ime. Odnosno, da kažemo ime njegovog oca. Znači, ovo Ebu Hanife, inače da znate, znači, to je nešto u arapskom jeziku što se zove kunija. Znači, nešto što se zove kunija, a to je da čovjek, za čovjeka da kažemo da je Ebu. I zato u većini slučajeva kada čujete Ebu, znači, to nije pravo ime. Ebu Hanife, Ebu Bekr, Ebu Abdallah, Ebu Ismail, Ebu Ishaq, Ebu Hasan, znači, ne. Nego to znači u većini slučajeva da mu se najstarije dijete tako zove. I to je bio običaj Arapa. Znači, to oni nazivaju kunje. وَكُنِّيَنْ أَتَى وَسْمَنْ وَلَقَبَا وَأَخِرَنْ ذَا إِنْ سِوَاهُ سَحِبَا. Znači, ko što se, znači, postoje, znači, ti naziva kunje, ism i lakab. Znači, u arapskom jeziku. Znači, kunje je ono što počinje sa ebu ili sa umu. Znači, to je kunje. Zato, znači, za Ebu Hanife to je nadimak ebu Hanife. Međutim, pravo ime mu je Nu'man ibn Thabit. Nu'man ibn Thabit. Znači, njegov otac se zvao kako? Znači, zvao se Thabit. Pravo ime mu je Nu'man. Dobro. Historičari se razilaze po pitanju imena njegovog djeda. Neki kažu da mu se djed isto tako zvao Nu'man. Neki kažu da mu se djed zvao kako? Da mu se djed zvao Nu'man.
Dok neki kažu da se zvao Zuta, znači oblik Musa, da mu se zvao Zuta. Međutim, učenjaci kažu da je Sabit, odnosno da je njegov otac rođen u islamu, da je rođen kao musliman. Međutim, da mu je djed, da je pomenuti djed Nu'man ili Zuta, kao što ga neki nazivaju, znači da je on bio taj koji je prešao, koji je prešao na islam. Znači da je on taj koji je prešao na islam. I inače je porijeklo imama Ebu Hanife, rahmatullahi alaihi, odnosno dakle je bio ovaj njegov djed, znao neko dakle? Ne. Irak je gdje je rođen Ebu Hanife. Ebu Hanife je rođen u Kufi. Međutim, odakle je porijeklo, gdje mu je rođen djed? Znači, djed mu je, znači, rođen u današnjem Afganistanu. Ili tačnije Kabulu. I, znači, Perzijskog je porijekla. Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, u osnovi nije Arab. Nego je šta? Perzijanac. I djed mu se rodio u Kabulu. Znači, to je današnji, znači, od prije se zvao Kabul. Znači, danas se zove Kabul, isto tako. Znači, glavni grad Afganistana. Je li Kabul glavni grad Afganistana? Jezar. Ne bude sam se provali. Dobro. Perzijanec iz područja današnjeg Afganistana, također Kabul. Neki spominju da mu je djed prihvatio islam ili, odnosno, tačnije razilaze se, neki kažu, to ću spomenuti kasnije, da je bio zarobljen, da je postao rob u vremenu osvajanja današnjeg Afganistana. Znači, kažu da je to bilo u vremenu Omera radijallahu ta'ala anhu. I zato, brate, pažnju ovdje, želim spomenuti jednu stvar iz koje ćemo, inšallah, naučiti nešto, a iz istorije čovjek puno uči. Znači, istoričari se razilaze da li su preci imama Ebu Hanife, rahmatullahi alaihi, da li su bili, odnosno da li je njegov djed tačnije bio rob ili nije bio rob. Vi znate da su prije bili, jel tako, robovi. I prije kada bi se zauzelo, znači kada bi se osvojilo, znači određeni dijelovi, znači bilo je ljudi koji su pali u ropstvo. Pa tako jedan broj historičara, kao što ću spomenuti, predaju, kažu da gdje spominju riječi unuka imama Ebu Hanife Ismaila ibn Hammada, ili Ebu Hanife svom djetetu dao ime Hammad po svom šejhu, kao što ćemo kasnije vidjeti. Gdje spominje Hatib al-Baghdadi predaju da kaže ma massana riqun qat. Kaže, nikada nas nije, znači, dotaknulo ropstvo. Nego, znači, njegov djed je prihvatio islam i posle toga su se rađali u islamu bez da su bilo robovi. Međutim, jedan broj učenjaka kaže da ga je, da tako kažemo, dotaklo ropstvo. To se tako kaže, messahu riq. To jeste, dotaklo neko od njegovih predaka je bio rob. Pa se kaže da je bio rob plemenu Benu Tejmullah bin Tha'lebe. I zato neki u biografiji imama Ebu Hanife kažu Tejmi. Da je bio Tejmi. Međutim, šta to znači? Znači, ljudi su se pripisivali onima koji su ih oslobodili. I zato za veliki broj učenjaka se kaže bio je ta i taj Maulahum. Obratite pažnju. To jeste, znači, njegovi preci su bili robovi u tom plemenu, pa je to pleme oslobodilo. I zato, na primjer, jeste li čuli za imama Buhariju da se kaže da je bio Džu'fi, da je njegovo ime Džu'fi. Znači, Džu'fi je pleme koje je oslobodilo njegove pretke. Znači, preci imama Buharije, znači tog velikog muhaddisa su bili šta? Su bili robovi. Znači, neko je od njih pao u robstvo. Međutim, pogledajte sada ovo. Subhanallah, islam je vjera, znači, koja uzdiže ljude, ljudi se uzdižu sa islamom i ponižavaju se sa islamom. Znači, da li prihvate ili odbiju islam. I zato Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže inna Allaha yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah jalla šanu će sa ovom knjigom uzdignuti jedan narod, a sa drugim će poniziti neki narod. I zato imate kroz istoriju islama. Sad ovdje o tome ne mogu da govorim, nego samo pravim jednu digresiju, odnosno izlazim malo iz teme. Znači, toliko imate velikana u svim naukama. Svim naukama, obratite pažnju, koji su nearapskog porijekla i koje je dotaklo robstvo, u stvari da je neko od njegovih predaka bio rob. Pođite, na primjer, u kirajitima. Znači, mi učimo po Kur'an, znači način na koji učimo Kur'an je, i rivajet koji? Rivajet Hafsa. Dobro. Znači, imam
Ravija je Hafsa. Kako imam? Imam je Asim. Jel tako? Imam Šatibi kada u svojoj Šatibi, u Harzul Amani, kada govori o sedmorici ima, o sedmorici imama Kiraeta, znate šta kaže? Kaže, Abu Amrihim wal Jahsabi ibn Amirin, sarihun, wa baqihim ahata bihil wala. Kaže, od njih sedam, Sabu Abu Amr al-Basri ibn Amir, Dimaški, Abu Amr ibn Amir su bili slobodni. Znači, niko je predaka im nije bio rob. Svi drugi, to jeste petorica, od drugih imama Kirajeta, su bili robovi. To jeste, ne oni direktno, nego neko njihovih predaka je bio rob. Što u većini slučajeva naravno ukazuje da su bili na arapskog porijekla. Isto tako ako uzmete jezik arapski, na primjer najveći, jedan od najvećih imama arapskog jezika, imam Sibawayh, nije bio arapskog porijekla. Isto tako da govorimo o, znači, učenjacima hadisa. Znači, imam Buhari, znači, gdje je danas Buhara? Znači, nije arapsko područje. Znači, pogledajte isto tako većina muhadisa, kutubu sitte. Znači, Muslim je Budavud su arapskog porijekla. Znači, imam Tirmizi nije arapskog porijekla. Imam Nesai nije arapskog porijekla. Znači, nije su arapskog porijekla. Međutim, pogledajte kako je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala uzdigao. I zato je toliko učenjaka kroz istoriju, znači ovdje želim samo da kažem, bilo ne arapskog porijekla. Znači nisu bile Kurejšije, nisu bili ugledna ova plemena. Međutim, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala je uzdigao iznad Kurejšija i drugih radi čega? Radi njihovog sticanja znanja. Radi njihovog sticanja znanja. I zato pogledajte, danas ljudi uče, odnosno izučavaju sahih imama Buhari. Imam Buhari nije bio ušte Arab. Znači, većina danas ummeta slijedi mezheb imama Ebu Hanife koji uopšte nije bio. Šta? Uopšte nije bio Arab. I zato uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, onaj koji se okrene njegovoj vjeri, znači istina, Allahu poslanika alaihi salatu wasalam je bio Arab. Kur'an je objavljen na arapskom. Arapski jezik ima svoju važnost, svoju bitnost. Plemen Kurejš ima svoje mjesto u islamu. Međutim, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala uzdiže onoga koga on hoće. A od uzroka uzdizanja jeste kad se neko vrati njegov vjeri, kada neko vjeri, kada neko se okrene da stiče o znanju o vjeri, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala ga učini uglednim, pa makar znači da nema neko tako da kažemo, da nema neko jako porijeklo. Imam Ebu Hanife rahmetullahi alaihi je rođen koje je i post, znači predaja, znači spominje Hatib al-Baghdadi, da Ebu Hanife, odnosno da je njegov djed, odnosno spominju historičari, da je njegov djed Zuta bio iz Kabula, kaže da je Zuta bio rob plemenu Benu Tajmullah bin Tha'leba, fe u'tiq. I znači da su ga oni oslobodili. I da je Sabit rođen, odnosno djed od Ebu Hanife, otac od Ebu Hanife, da je rođen u Islam. Imam Ebu Hanife je rođen koje godine rođen po Hidžri? 80. godine po Hidžri. Znači zapamtite lanko, 80-150. Rođen 80. godine po Hidžri, umro 150. Ispravno da je rođen 80. godine po Hidžri. U vremenu halifa Abdul Malika ibn Marwan. Znači inače Abu Hanife rahmetullahi alaihi je doživio dvije velike države ili dvije velike dinastije. Znači Emevijsku i Abasijsku. Znači doživio je Emevijsku i Abasijsku. Ono što je zanimljivo, na primjer što se spominje u predajama, jeste da je njegov djed i otac da su došli do Alija radijallahu ta'ala anhu. Znači, otac kada je bio, znači djete, ili možemo reći beba, i djed, znači da je došao i da je sreo Aliju radijallahu, da je sreo Aliju radijallahu ta'ala anhu. I zato se spominje, kaže da je Nu'man ibn Marzuban, znači Nu'man ibn Marzuban, znači njegov djed, kaže da je poklonio, spominju historičari, da je Ali radijallahu ta'ala anhu poklonio faludheđ. Faludheđ je jedna vrsta, da kažemo, slatka, znači poput halve. Ali radijallahu ta'ala anhu u danu Nejruza ili Nauruza, ko što neki kažu. Znači, znate šta je Nauruz ili Nejruz? Znači, to je prvi dan proljeća. Znači, to je, znači, kod Perzijanaca, veliki praznik. Znači, prije Islama su ga Međusije veličali i tako dalje. I ostalo je, znači, kod jednog broja pripadnika Islama, znači, u tom dijelu, u tim dijelovima, da ljudi veličaju,
Znači da ljudi veličaju taj praznik. Znači čak su poslije toga izmislili veliki broj predaja, da kažem lažnih hadisa, lažnih predaja, gdje se kaže da je, šta ti ja znam, da je Nuhova lađa znači našla utočište, da je ovaj poslanik ovo, da je onaj poslanik ono, da je ovo, međutim se sto, znači lažne predaje. Znači spominje se da je njegov djed došao i poklonio Ali radijallahu ta'ala anhu ovo povodom ovoga dana. Pa Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, Nauruzuna kulle jom. Kaže, nama je Nauruz, odnosno praznik svaki, znači svaki dan je nama praznik. Ismail ibn Hammad, khatib al-Baghdadi, u svom dijelu Tarih Bagdad, spominje predaju od Ismail ibn Hammada, znači inače, kao što ćete vidjeti, jedan od najveći šehova imama Ebu Hanife je bio Hammad. I on je potom svom šehu dao, znači svom sinu ime. A njegov unuk se zvao Ismail. Ismail, unuk imama Ebu Hanife, sin Hammada, prenosi i kaže da je imam Ebu Hanife ibn Thabit, ibn Nu'man, ibn Marzuban. Kaže, min abnail furs ahrar. Kaže da je Perzijanac slobodni. Pa kaže, wallahi ma waqa alejna riqun qat. Kaže, tako mi Allaha, nikada nas nije dotaklo robstvo. Kaže, moj djed je rođen 80. godine po hijri. Kaže, wa dhahaba thabit ila Ali ibn Abi Talib, wa huwa sagir. A kaže, Alija, a kaže, otac njegov Sabit je otišao kod Alija radijallahu ta'ala anhu, kaže, dok je bio mal. Znači, bi otišao ili odveden. Znači, zato što je Ebu Hanifa koji je rođen 80. godine po hijri. Znači, da vidimo, pomozite malo. Ebu Hanifa je rođen 80. godine po hijri. Ali radijallahu ta'ala anhu bije nekoje 40. godine po hijri. Znači, da je 40 godina prije nego što je, znači, rođen Ebu Hanife, znači, njegov otac Sabit bio kod Ali radijallahu ta'ala anhu najmanje. Što znači, ukaziva, znači, da je ga ili donio, znači, onaj njegov djed, to jeste njegov otac, znači, ko bebu, ili da je došao ko malo dijete, a da je kasno, znači da je kasno dobio Ebu Hanifu rahmetullahi alejhi. Pa kaže unuk Ebu Hanife, govoreći o ovom susretu, znači Sabita, jel je radijallahu ta'ala anhu, kaže, fada'a lehu bil baraka fihi. Pa Ali radijallahu ta'ala anhu putio dovu za njega i da Allah djelašanuhu dadne bereket u njemu i u njegovom potomstvu. Pa Ali radijallahu ta'ala anhu putio dovu za Sabita, da Allah djelašanuhu dadne bereket u njemu i u njegovom potomstvu. Pa kaže, to jeste unuk Ebu Hanife, wa nahnu narju, i kaže, mi se nadamo od Allaha dželle šanu da smo mi, znači, ta dova koja, na kojoj se odazvalo Ali radijallahu ta'ala anhu. To jeste da je Allah dželle šanu dao bereket u potomstvu Sabita, pa je došao Ebu Hanife, rahmetullahi alihi, i njegovo potomstvo. Dobro. Ono što ukaziva na odliku i vrijednost Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, da tako kažem, odliku na drugim imamima mezheba, jeste što imam Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, rođen u vremenu ashaba. Znači, imam Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, je jedini od imama ummeta, od imama, da kažemo, imama fikha, u stvari četvorice imama, koji je rođen u vremenu ashaba. Ebu Hanife je rođen 80. godine po hijri. I zato ako kažemo u smislu samog viđenja ashaba, znači definitivno možemo reći da je Ebu Hanife rahmetullahi alihi od tabiina. Znači u kontekstu, znači samog viđenja ashaba, ako se vratimo na tu definiciju, možemo kazati da je Ebu Hanife od tabiina. Međutim, znači spor je kod učenjaka, da li je Ebu Hanife zatekao ashabe u smislu da je prenio od njih. I vidjet ćete da Allah najbolje zna ispravni, da je veliki broj učenjaka na stanovištu, da Ebu Hanife nije prenio od ashaba. Međutim, da li je vidio ashabe, ispravno je da je vidio. I zato imam Zahebi, znači i to je također mišljenje Ibn Hajara, Hatiba Bagdadija i druge, kažu da je vidio Enesa radijallahu ta'ala anhu. Znači kažu da je vidio koga? Da je vidio Enesa radijallahu ta'ala anhu. I zato kaže Hafiz Zahebi, kaže fa innahu saha annahu ra'a Enesa ibn Malik. I zato je kaže vjerodostojno, preneseno, da imam Ebu Hanife rahmetullahi alaihi vidio, da je vidio Enesa ibn Malika. I ovo je posebna odlika, znači imama Ebu Hanife rahmetullahi alaihi, zato što je rođen u vremenu ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato normalno svi znamo, znači pohvalu, znači tih generacija, znači koji su došli direktno u riječima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje kaže, kao što je došlo u hadisu Buhari i Muslima,
od Imran ibn Husayna, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kazao khayrun nasi qarni, najbolji ljudi ili najbolja generacija su moja generacija, moje vrijeme. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. A zatim oni koji dolaze, zatim oni koji dolaze. I zato, znači, nema sumnje, znači, da ovo ukaziva, znači, na posebnu odliku imama Ebu Hanife, rahmatullahi alaihi, a to je zato što je vidio ashabe Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Znači, inače, Ebu Hanife, rahmatullahi alaihi, njegov otac Sabit je bio trgovac. Tačnije, bio je hazzaz. Znači, njegov otac je bio trgovac, bio hazzaz. Znači, hazzaz je vrsta odjeće koja se je pravila od vune i koja se je prodavala. I njegov otac je trgovao sa tom odjećom. I imam Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, i obratite pažnju na ovo, znači i u toku svog djetinjstva i svoje mladosti i također u vremenu kada je bio imam ummeta, se je bavio trgovinom. Znači, uvijek je živio, da tako kažemo, od svojih ruka. I nije, znači, bio tako da kažemo, znači, na platnom spisku ili na platama, znači, nikoga od vladara ili od drugih ljudi. Naravno, možda ćemo spomenuti, znači, da je naslijedio veliko bogatstvo od svog oca i bio je veoma bogat, znači, čak je izdržavao, znači, svoje učenike, znači, davao im u smislu da ih je izdržavao. Međutim, tokom cijelog svog života, imam Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, je bio trgovac. Znači, bavio se trgovinom i živio je od, znači, svojih, kao što kažemo, ruka. I obratite pažnju, znači, ovo je jedan fenomen koji je prisutan i takako u islamskoj istoriji, znači, da su bili veliki imami ummeta, međutim, koji su isto vrijeme bili ili trgovci, ili da su bile neke druge zanatlije. Znači, čitav svoj život, pored svog sticanja znanja, su to radili. I to je bio jedan važan i bitan faktor, znači možemo komotno reći sociološki. Zato što je to učinilo da ti imami budu, tako da kažemo, neovisni. I da ni u kom slučaju da bude ikakvog uticaja kada su u pitanju vlasti ili neki drugi faktori na njih. Znači ne znači to ni u kom slučaju da oni koji su bili kadije ili tako dalje, znači da je neko mogao uticati na njih. Međutim, definitivno da oni koji su bili samostalni, znači oni koji su bili samostalni, da nisu bili ni u kom slučaju pod kakvim uticajem. Imam Ebu Hanife je rođen u Kufi. Obratite pažnju, znači njegovo porijeklo je penzijsko, znači djed mu je iz Kabula, međutim rođen je u Kufi zato što je njegov djed došao i nastanio se u Kufi. Znači Kufa je šta? Znači Kufa je mjesto gdje u današnjem Iraku. Znači, današnji Irak, znači od gradova Iraka je Bagdad. Znači, Bagdad, Kufa, Basra. Znači, mjesto, znači poznata mjesta koje su također, znači poznata mjesta kada u pitanju politika u smislu hilafet, znači zato što je bilo sjedište hilafeta, jeli kroz razne periode. I također zato što je bilo, znači da kažemo, znači bilo je mjesto gdje su živjeli učenjaci. Na primjer, Bagdad je, ko je rođen u Bagdadu od imama Mezheba? Imam Šafija i također imam Ahmed, su znači iz Bagdada. Zatim, na primjer, pogledajte samo Kufu i Basru. Znači Kufu i Basru. Opet ću se vratiti, na primjer, kada su u pitanju kirajeti. Znači, mi danas imamo vjerodostojnih mutavatir, koliko kirajeta? 10. Znači, 10 kirajeta. Znači, 10 imama. Znači, zamislite samo da je od 10 tih imama kirajeta, čiji su kirajeti mutavatir preneseni, znači da su šestorica od njih sa područja današnjeg Iraka. Znači, šestorica su od njih sa područja današnjeg Iraka. Znači, prvo da ukratko nabrojim, znači imate imama Nafiju, koji je bio iz Medine. Imate Ibn Kesira, koji je bio iz Mekke. Abu Amr je bio iz Basre. Ibn Amr je bio iz Damaska. Asim bio iz Kufe. Hamza iz Kufe. Kisai iz Kufe. Abu Ja'far iz Medine. Jaqub iz Basre. Khalaf iz Bagdada. I zato, na primjer, imam Šatibi kada govori o, kada spominje imama Asima i Hamzu i Kisaija, kaže, وَبِالْكُوفَةِ الْغَرَّاءِ مِنْهُمْ ثَلَاثَةٌ. I kaže, samo iz Kufe
Znači samo iz Kufe dolaze trojica imama. Znači imam Asim, imam Hamza, imam Kisai su znači iz, odakle iz Kufe. Zašto je Kufa znači bilo, bila, tako da kažemo, značajna i bitna i odakle je toliko, odakle je znanje u Kufi? Može li neko pretpostaviti? Alija, radijallahu ta'ala anhu, je sjedište hilafeta premjestio gdje? Znači u Kufu. Jel Alija, radijallahu ta'ala anhu, je ubijen gdje? Znači prenio je hilafet u Kufu i ubijen je. Ubijen je u Kufi. Znači Alija, radijallahu ta'ala anhu, je boravio i živio u Kufi. I nema sumnje. I također veliki broj ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam su bili nastanjeni u Kufi. Tako znači da je znanje, znači da ono da je ostavština Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i takako, znači da kažemo, bila prisutna, znači u tom vremenu, u stvari još vremena od prije imama Ebu Hanife rahmetullahi alejhi, je bila prisutna u Kufi. Šta je bio sebeb da imam Ebu Hanife rahmetullahi alejhi počne tražiti znanje? Imam Ebu Hanife rahmetullahi alejhi na početku svog života nije se bavio traženjem znanja. Međutim, jedan događaj je bio sebeb da počne da traži znanje. I zato se prenosi da imam Ebu Hanife kazao, kaže, marartu jevmen ala ša'bi, wa huwa jalisun fada'ani. Kaže, jednog dana sam prošao pored ša'bija, znači velikog imama iz generacije salafa. Kaže, on je sedio pa me zovno. Pa mi je rekao, ila me tahtalif. Kaže, rekao mi je, kod koga ti ideš? Znači, la me tahtalif. Znači, tahtalif znači kod koga imaš običaj da ideš. Pa imam Ebu Hanife kaže, rekao sam mu, idem na pijacu kod tog i kod tog. Zato što se je bavio trgovinom. Pa mu kaže, imam Ša'bi, nisam mislio na to, nego mislim na koga ideš kod uleme. To jeste kod koga ideš na dersove. Kod uleme, kao što, na primjer, kažemo, kod koga ideš na dersove. Pa kaže imam Ebu Hanife rahmetullahi alejhi, kaže ana qalilu l'ikhtilaf bihim ili ilayhim. Kaže ja slabo, kaže idem kod uleme na dersove. Pa mi je rekao imam Ša'bi, kaže la taf'al. Kaže nemoj to učiniti. To jeste nemoj da ne ideš. Kaže alejka bin nazar fil ilm. Kaže drži se znanja. Drži se nauke. Kaže wa mujalasati al ulama. I sjedenja kod uleme. Kaže, fa inni ara fika yaqadatan wa haraka. Jer ja, kaže, kod tebe primijetim, vidim kod tebe oštroumnost. Znači, vidim da si pametan i oštrouman. Kaže imam Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, fa waqa'a fi qalbi min qawlihi. Pa je, kaže, taj njegov govor ostavio uticaj na mene. Pa sam, kaže, počeo da idem kod uleme i onda kaže imam Ebu Hanife, fa nafa'ani Allahu bi qawlihi. Pa me je Allah dželle šanu ukoristio sa njegovim savjetom. Znači što mu imam Ša'bi rekao, vidim da si pametan, vidim da si inteligentan, znači drž se nauke. I zato iz ovog vidimo, Allah vas nagradio, znači kolika je važnost odgoja i savjeta. Znači koliko je bitno da kažem omladina ili djeca, znači kod koji se primijeti i vidi oštroumnost. Naravno, od najvećih faktora jeste upornost. Međutim, posebno se savjetuje kod koga se vidi oštroumnost ili da kažemo nadarenost. Pa kod nekog vidiš da je nadaren za hifz, kod nekog vidiš da je nadaren za poimanje, kod nekog za ovog. Znači, bitno je da se takvi, znači od svoje, da kažemo, od svoje mladosti usmjeravaju ka znanjem. I da oni koji su stariji, da ih na to usmjeravaju. Jer ono što je odlika pravog, prvo ću reći pravog vjernika, pravog mumina, bilo da se ovdje radilo o šejhu, u smislu učitelju, ili da se radilo o ocu. Znači, pravi, znači alim koji je mumin, pravi alim mumin, on želi da njegovi učenici budu bolji od njega. Znači, ne da zavidi, da kažu, nije to za tebe, nego želi, znači misli da je od svojih pravi, ispravnih plodova, da oni budu bolji od njega. Isto tako svaki otac koji je iskren prema svom djetu, želi da njegovo dijete bude bolje, da njegovo dijete bude bolje od njega. I zato zapamtite jednu stvar koju ću vam ovdje reći, Allah vas nagradio. Čitajući istoriju i biografije
ashaba, učenjaka, primjećujemo jednu stvar. Da su prve generacije muslimana, ili da kažemo da su pravi muslimani kroz istoriju, uvijek željeli, priželjkivali, insistirali da njihovi potomci budu predvodnici ili da budu u umetu nešto značajno. Bilo da budu ulema, ili da budu vojskovođe, ili da budu mudžahidi, ili da budu ovo. Međutim, uvijek su željeli da njihovi djeca, da njihova djeca budu velikani, da tako kažem. I zato vratite se, znači kada je jeli, znači rekli smo i djed, i otac Ebu Hanife, rahmetullahi alihi, bili su kod Alija radijallahu ta'ala anhu. Gdje su sigurno tražili da upute dovu za to dijete da Allah dželešanu dadne bričet, da Allah dželešanu dadne bričet u njemu. Znači isto je tako, znači ono što je veliki ibret, ili da kažem ono što učimo iz ovoga, jeste da otac mora nastojati i težiti ka tome, znači da njegovo dijete bude nešto. Znači da ga nauči koliko može, da ga odgoji koliko može, ili da kažemo da ga uputi, da ga usmjeri tamo gdje će naučiti i odgojiti. Jer nije samo, znači nije sami cilj, istina. Znači imate u hadisima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, gdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podstiče, znači gdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podstiče na brak. Pa podstiče na brak radi čega? Znači radi potomstva. Jer kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, fa inni mukathiru bikum al-umam. Jer on se ponositi sa vama pred drugim narodima. Međutim, znači, neće se poslanik alejhi salatu vesselam ponositi samim mnoštvom bez tako da kažemo kvaliteta. I zato Allah tebareke ve teala se obraća ljudima, obraća starateljima. Pa kaže: "Ja ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od džahannamske vatre. Znači, ovo je kuranski ajet. Nije Allah dželešanu kazao samo čuvajte sebe od džahannamske vatre, nego čuvajte šta i sebe i svoju djecu od džahannamske vatre. I zato ne može biti pravi vjernik koji je zadovoljan, znači da su u njegovoj porodici, tako da kažemo, čine takve i takve, da kažemo, stvari. Nego pravi vjernik čuva sebe i svoju porodicu od džahannamske vatre. I zato se prenosi u ovom ajetu da je Alija radijallahu ta'ala anhu govorio, znači tumačeći ajet, čuvajte sebe i svoje porodice od džahannamske vatre, adibuhum uallimuhum. Odgajajte ih i podučavajte ih. Odgajajte ih i podučavajte ih. I zato znači taj odgoj i to podučavanje, znači to je, znači čija je to, da kažemo, zadaća, znači to je zadaća staratelja, Allah vas nagradio. Znači opet ovdje kažem da je odgoj, znači jedan širok pojam. I odgoj je vezan, mi sada ovdje kada sjedimo, kada pričamo, kada spominjemo ove događaje, znači šta radim? Odgajamo se. Znači odgoj je u džamiji, odgoj je gdje se drže drsovi, odgoj je u kući, znači prije svega. I zato kroz ova predavanja, znači predavanja, izučavanje biografije učenjaka su od najkorisnijih stvari za čovjekovo srce. To smo više puta govorili. I sam Ebu Hanife, o kojem govorimo, je govorio, kaže da poznajem biografije ljudi, znači biografije učenjaka, draže mi je od toga da poznajem fik. Znači da poznajem fik, znači draže mi od toga što poznavanje biografija. Znači učenjaka, znači gdje njihova biografija ostavlja trag na čovjekovo srce. Zato što su ovi učenjaci, draga braćo, znači ovi učenjaci nisu bili ljudi koji su bili samo posvećeni nauci. Nego oni su bili posvećeni nauci i isto tako djelima, to jeste odgoju. Znači ono što se traži u stvari, koliko puta govorimo da ono što je rezultat znanja, što je plod znanja, jeste da se znaš ponašati. Jeste da znaš što sprovest u djelu. I zato je Ebu Hanife, kao što ćemo vidjeti, znači kada se govori o njegovom zuhudu, o njegovoj pobožnosti, mi sada znamo o Ebu Hanife većinom, kada spomenemo to je mišljenje Ebu Hanife, to je mišljenje Šafije, to je mišljenje Ahmeda, to je mišljenje Ebu Jusufa. Međutim, isto tako treba da poznajemo njihov način života. Pa se tako prenosi da je došao Ebu Jusuf, učenik imama Ebu Hanife, da je došao kod Haruna Rešida i da mu je rekao: opiši mi Ebu Hanifu. Opiši mi kakav je bio Ebu Hanife. Pa kaže imam Ebu Jusuf, kaže: kane wallahi šedidu dheb an haramillah. Kaže: wallahi, bio je žestok kada su pitanju Allahove granice. Kada su pitanju Allahove granice. Kaže: muđaniben li ahli dunja. Klonio se ljudi dunjalučara.
Kaže Tawilu Samt, Daim al-Fikr. Kaže, mnogo je šutio i kaže, mnogo je razmišljao. Lam yakun mihdharan wala tharthharan. Nije, kaže, bio do nekoj mnogo pričaju, koji svašta pričaju. Kaže, in su'ilan mes'ala, andahu minha ilm ajabe fiha. Ako bi bio upitan o mes'ali za koju je imao znanje, on bi na tu mes'alu odgovorio. Ako ne bi imao kod sebe znanje, kaže, ne bi o tome ništa govorio. Kaže, o vođo pravovjerni, kaže, ma alimtuhu, ja ne znam da imam Ebu Hanife bio, osim sa'inan li nafsi dinihi, osim da je prije svega čuvao sebe i svoju vjeru. Mushtaghilan bi nafsihi anin nas. Kaže, vodio računa o samom sebi. Kaže, la yadhkuru ahadan illa bi khair. I nikoga od ljudi ne bi spominio osim po khairu. Pa nakon ovoga, ovo ćemo ponovo možda i protumačiti ovaj govor, pa onda Harun al-Rashid reče Abu Yusufu, kaže, hadhi akhlaqu salihin. Kaže, to kako si mi opisao imam Ebu Hanifu, kaže, to je akhlaq, znači to je ponašanje, znači pobožnih, to je ponašanje pobožnih ljudi. Također prenosi se da su Ebu Hanifu, rahmetullahi alaihi, ovo što ću sam spomenuti, to ćemo ponovno ponoviti, da su ga zvali Watad, da su ga zvali stup. Imam Ebu Hanifu su zvali stup. Radi mnoštva i zato što je uvijek i stalno klanjao noćni namaz. Znači, toliko je bio na kijamu, znači, toliko je provodio noćni namaz, da su ga ljudi zvali stup. Znači, stajao bi dugo, toliko bi stajao na noćnom namazu, znači, kao što stup stoji. I zato se prenosio Ebu Džuvejrije da je govorio, kaže, družio sam se s Ebu Hanifom, kaže, 6 mjeseci, nisam vidio ni jednu noć da je legao. To jeste, većinu noći bi provodio šta? Većinu noći imam Ebu Hanife, rahmetullahi alihi, bi provodio na noćnom namazu. Znači, to je spoj znanja i djela. I zato, koliko smo danas potrebi za ulemom prije svega, znači prije svega za ulemom, za imamima, za predvodnicima koji će kod sebe imati spoj znanja i bogobojaznosti. Znači, kako je ružno, je li tako? Znači, ovo ne mora biti vezano samo za ulemu. Znači, može biti vezano za istaknute ličnosti, na primjer, koji su predvodnici. Na primjer, kada znamo, znači, kažemo, vid ga mašla, pametan, pametno zbori, dobro govori, međutim, voli dunjaluk, voli sebi. Za nije to jedna mahana, znači, kod tog čovjeka. Znači, da kažeš, međutim, to je to, međutim, mašla, ima vila, ima ovoga. Znači, može se desiti da je čovjek, da tako kažemo, bogat. Međutim, da voli i da stiče na osnovu svog ugleda, znači, to je, tako da kažemo, manjkavost kod čovjeka, pa makar da nije od uleme. Međutim, kako je tek to manjkavost kod čovjeka, znači, kada je čovjek alem. Znači, možeš ga možda vidjeti da dobro zbori, pametno govori. Međutim, vidiš, znači, da je njegovo ponašanje, znači, dunjalučko ponašanje. Koliko smo danas u potrebi za ljudima koji su ulema, koji su daje, međutim koji su zahidi, znači koji su bogobojazni. Vidiš na čovjeku tragove, bogobojaznosti. Draga braćo, ovdje se želim na kraju osvrnuti na jednu stvar. Znači, jedan savjet, jednu stvar da spomenem. Draga braćo, mi smo, hvala Allahu Đelešanu, svi svjedoci da se omladina vraća Allahu i tabaraka wa ta'ala vjeri. Vraća se više nego što su neki pretpostavljali. Znači, bilo je ljudi koji su pretpostavljali, koji su mislili da će moći na neki način da učine, da djeluju na to da se omladina ne vraća Allahu i tabaraka wa ta'ala vjeri. Međutim, kao što kaže Allah tabaraka wa ta'ala, وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ. Oni pletu spletke, i Allah tabaraka wa ta'ala daje spletke. I Allah najbolje poznaje spletke. I Allah jalla šanuhu daje ljudima izlaze i načine odakle se ljudi ne nadaju. I zato pogledajte samo, znači, ove društvene mreže. Pored što kod sebe imaju toliko negativnosti, međutim, od pozitivnih stvari društvenih mreža jeste da ljudi lakše dolaze, na primjer, do predavanja, da slušaju o istini, da slušaju o hajri i tako dalje. Na primjer, koliko posebno veliki broj ljudi, o tome znate bolje možda nego ja, znači, znate koliko, znamo koliko im je teško, na primjer, da dođe na predavanje, da dođe u džamiju, pogotovo da dođe u džamiju. Međutim, danas čovjek kada ima Facebook, ima YouTube, interesuje ga nešto, neko predavanje, može da zna. I zato više je ljudi koji slušaju predavanja i koje prate ove predavanje nego što mi
nego što to mi mislimo. I zato znači to je učinilo da veliki tap, znači učinilo da se ljudi vraćaju Allahu i tebareke ve taala vjer. Međutim, moramo uvijek ukazivati na važnost i na bitnost odgoja. Znači ovo vraćanje, ovaj naš islam, ako ne budemo se kroz ovakve stvari odgajali i ukazivali na greške, znači može da ode u pogrešnom smjeru i pravcu. I zato želim ovdje spomenuti jednu stvar. O njoj sam možda bio govorio, međutim želim se sad osvrnuti na nju kao na jednu tačku. I želim da me svi na najbolji način razumiju i da razumiju ono što ja želim da kažem. Ne ono što je možda može šeitan tako da kaže priči, vidi, govori ome ili govori onome. Draga braćo, danas svi ljudi, veliki broj nas, većina nas, govore o promjenama. Hoćemo da mijenjamo državu, hoćemo da mijenjamo zajednicu, da mijenjamo zajednice, hoćemo da mijenjamo ovo, da mijenjamo ummet, da mijenjamo globalnu, ummet na globalnom planu itd. Znači većina ljudi, veliki broj nas priča o tome kako to hoćemo da mijenjamo. Međutim, žalosno je, obratite pažnju, žalosno je što većina ljudi žele da mijenjaju ono što se teško može promijeniti ili gdje oni nemaju utjecaja da promijene, a ostavljaju da mijenjaju ono što oni mogu da mijenjaju. I ovo je jedan, ja sam ubijeđen da je ovo jedan od šeitanovih prilaza čovjeku. Ovo ni u kom slučaju ne znači da čovjek ne treba da se bavi društvom. I ne želim da me neko pogrešno razumije na taj način. Da kažem, ostavi se narađivanjem dobro, odraćanje od zla. Međutim, dođeš danas i govoriš, vallaj, taj imam taki, treba to i to promijeniti, treba... Znači, u redu. Međutim, kakva je mogućnost tvojeg utjecaja na dotičnu osobu? Kakva je? Nije velika. Međutim, svoju čeljad koju imaš, dijete kojeg odgajaš, koje raste pored tebe od pelena, od stomaka, je puno veća mogućnost da mijenjaš koga? Da mijenjaš njega. Da mijenjaš, zato brate pažnju ovdje, imaju osobe koje su u tvojoj vlasti. Znači da kažem tako, dakle, da kažem tvoja uža familija, znači tvoja žena, tvoja djeca, na neki način ti si im predsjednik. Jer haj, ako ništa razumiješ, ti si im predsjednik mjesnog odbora. Ako nisi predsjednik države. Znači imaš nekakav utjecaj na njih. Zatim imaš ljudi koji su blizu tebe. Nemaš vlast, ne možemo reći da imaš vlast. Međutim, blizak si njima. Kao što je otac, kao što je majka, kao što je djed, kao što su amidže, kao što su dajđe i tako dalje. Znači to su ljudi koji su ti bliski. Ti hoćeš da mijenjaš politiku u ovoj ili onoj državi, međutim ne želiš da mijenjaš svoje najbliže. Draga braćo, nemojte na ovakav način da vam šeitan prilazi. Ja znam da se desi, znači desilo se na primjer, čovjek se prihvatio vjere. Žena neće da se prihvati vjere. Znači žena neće hijab, a me ovo niko pogrešno ne razumije. Žena iz nekog razloga neće hijab. Tebi postane svejedno što ona hoće ili neće hijab. A bitna ti je politika u Emiratima, u Americi, u Norveškoj, u Danskoj, ovdje, ondje. Dijete ti neće hijab. Ovdje napominjem na žensku čeljad. Dijete ti neće hijab. Voli ovo, voli ono. Ne, to za tebe nije bitno. Tebi je bitno šta je hođa kazao s mimbere, šta je ovaj uradio ovdje, šta ovaj uradio ovdje. Allahu robe, porodice naše su prva stvar. Naše supruge, naše čerke, naše majke, da kažem, prije svega, su najpreći da im se posvetimo i da njima usmjerimo tu snagu. I zato vas želim upozoriti na jednu stvar koja se djelimično dotiče ovoga. Znači, šta znači kakva je odgovornost čovjeka? Znači, neka vas ovaj hadis podstakne na dobro. Hadis je zabilježio imam Ahmed u Musnadu, imam Tabarani u Velikom Mu'đemu. Da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Trojici, thalathatun kad harrama Allahu alejhimul dženne." Kaže trojici ljudi Allah dželle šanu je zabranio džennet. Znači ne znači ovo ukazuje na opasnost, ukazuje da im je vječno zabranjen džennet. Pa kaže trojici ljudi Allah dželle šanu zabranio džennet. Kaže prva osoba mudbinul khamr. Kaže ona prva osoba je alkoholičar. Ili da kažem, znači prva osoba je alkoholičar. Drugo, al-aq. Ne poslušam prema
Brate, međutim, nije rad toga ne spominjem na Bosni. Ali eto, i to da je, kako se kaže, brate. Znači, druga osoba je el-aq, kaže, koji je neposlušan svojim roditeljima. Ima li ovdje neko da je neposlušan roditeljima? Jesu li svi ovi, ova mlađa raja, ovi srednji iškušni? Jeste li poslušni? Slušaš babu? Ti slušaš babu? Ti slušaš babu? Dobro. Ne smijem njih pitati. Ja se nadam da ja slušam. Majka me gleda 100%. Ja mislim da ne napiše, da ne slušam. Hajde. Treća osoba, ad-dayuth. Treća osoba, je ovo je došlo u više hadisa, da je ovoj osobi zabranjen džennet. To je osoba koja se zove dayuth. Znate li ko je dayuth? Dayuth, osoba koja nema ljubomore. Osoba, da kažemo, koja nije ljubomorna na zlo koje vidi kod svoje familije. Prije svega kod svoje žene. I da kažem, kod svoje ženske čeljadi. Znači, onaj koji nema ljubomore, znači, došao i nazvan u hadisu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I zato Allah mi robovi, opet vam kažem, nek me ovdje niko pogrešno ne razumije. Allah mi, Allah dželešanu, svakog može iskušati. Međutim, nemojte biti filozofi i pametnjaković. Znači, danas ima omladne koji govore Kur'an, sunnet, Kur'an, sunnet, koji da su doktorirali na filozofiji, ako ovdje, da opet neko pogrešno razumije, da spominje u pozitivno i negativno kontekstu. Znači, šta je ovaj uradio, šta je onaj uradio. Allahu rob, imaš bila svoje dijete. I zato, kako se društvo gradi ako se neće graditi iz kuće? Kako će se društvo graditi ako se neće graditi iz kuće, odnosno od svog? I zato pogledajte sve ove islamske velikane. Znači, šta je bila osnova? Znači, bila je njihova kuća. Osnova je bila njihova kuća. Želim ovdje samo za kraj da se dotaknem jedne pojave i da ukažem na ovu pojavu samo kratko. Mada bi se ovome moglo držati čitavo predavanje. To je problem ili problematika duhana ili pušenja. Jer primjet ćemo u zadnje vrijeme, da tako kažem, znači da ima džematlija, znači koje konzumiraju duhan. Normalno veći problem u duhana je alkohol, droge, kocka. I to je jedan veliki, veliki problem našeg društva. Međutim, ja se želim sada ovdje obratiti, da kažem, kazati par riječi. Možda Allah dželešanu dadne koristi ovome što ću spomenuti. Možda isto tako koristi da vi prenesete. Ja ću ovdje samo par minuta kazati kad je u pitanju duhan. Draga braćo, veoma lahko, veoma lahko. Danas možete otići na internet i vidjeti šta znači duhan i zdravlje. Posebno duhan i karcinom. Znači, koliko procenata ljudi sa karcinomom na plućima, koliko su pušači, koliko im je to uzrok itd. Znači, to prepuštam vama da vi sami potražite. I nemoj dozvoliti da ne do Allah, ne do Allah, odeš kod doktora, kaže ti doktor imaš karcinom na plućima, a opet normalno imaju uzroci. Allah dželešanu je da, taj koji daje bolest, daje iskušenje, međutim postoje uzroci. I postoje uzroci određene stvari, Allah dželešanu nam je naredio ili zabranio radi zdravlja. I da sutra kažeš, to iskušenje mi je radi onoga, radi toga i toga. Ovdje isključivo mislim, znači mislim na duhan. Znači, ne moj se igrati sa svojim zdravljem. Zato učenjaci danas ne postoji, danas u ovom vremenu razilaženje kod učenjaka da je duhan haram. Onaj koji ti kaže da je mekruh, to je neko u Leme kroz istoriju govorio da je mekruh. Kada nisu znali šta je duhan, da li ima štetnost ili nema štetnost. Međutim, danas, kada se je štetnost duhana dokazala i pokazala, znači, niko u Leme ne kaže da je to mekruh stvar. Znači, to da znate. I naša ulema s ovih prostora je prije nekoliko stoljeća pisala zasebne poslance o štetnosti duhana. Znači, u tom vremenu su došli da duhan ima svoju štetnost. Druga stvar, što tako da kažem, jedan paradoks je što ću spomenuti. Znači, često puta im padne ova stvar na pamet. Kad si negdje u društvu, da izvineš, da pustiš vjetar, to je sramota, je li tako? Međutim, da zapališ nije sramota. Nek se niko ne uvrijedi. Međutim, imamo razum, imamo loku. Ovo je jedna stvar u svakodnevnici gdje sprovodimo loku. Tako Allaha, šta više, tako da kažem, smrdi. Kad neko pusti vjetar ili kada neko puši, kada duhani. Kad neko pusti vjetar za 2-3 sekunde ode.
nećeš je smrditi. Znači, pogotovo imaš miris, namirišeš. Razumiješ, 2-3 sekunde, neko ne zna kako pusti vjetar ode. Znači, ti dođe čovjek i duhani. I poslije toga, znači, ne samo da sebe, da kažem, nasmrdi. Nasmrdi ljude sve oko sebe. I zato koliko puta, znate, kada čovjeku negdje u prostoriji ide, gdje se duhani, kad izađe, će kaže, moram odmah se oprati sa sebe. Moram se istuširati. Koliko se čuje na duhani. Jel tako ili nije? I zato zamislite da ti dođe neko i kaže, dođi da te nasmrdim. Znači, ko što ljudi kažu, dođi da te namirišem, imaju fine miriseve. Danas ljudi dođu i kažu, dođi da te nasmrdim. Znači, da te nasmrdim cigaru. I zato vam kažem, pogledajte. Znači, kako bi bilo nekulturno da sad nešto priča, hop, i da izvineš, pustiš vjetar. To je za ovo, ljudi bi svi rekli, zacrvenio se. Čovjek kada nenamjerno pusti vjetar, zacrveni se. Jel' tako? Međutim, to je prirodna pojava. Znači, to je šta? Prirodna pojava. Jedan naš šejh se smijao, kaže, to isto podrgivanje, samo što je otišlo dole. Međutim, priroda čovjeka, kada se čovjek zastidi, zacrveni kada se to desi. Međutim, čovjek se ne zastidi ove stvari. I sad Allah vas nagradio. Znači, nek jedna od stvari koje će čovjeku pasti na pamet, koji želi da se ovoga okrene, neka bude ova stvar. Pogotovo, znači, da vodi na račun od ljudima oko sebe. Da je govorim sada što se ta šteta prenosi na njega, znači da kažemo taj smrad. Pogotovo što ta stvar za koju smo rekli da je haram po konsenzusu, današnji ulema, svaki haram je mnogo teži kad se radi javno. Je li tako? Svaki haram koji se radi javno je mnogo teži, mnogo veći. Čak je došlo u hadisu da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže kul ummeti mu'afa illa al mujahirun. Kaže svim ljudima iz mog ummeta će biti oprošteno osim onih koji to rade javno. I znači zamislite kako je. Znači nije li je prizor vidjeti da ne kažemo, znači rekli smo da je zabran definitivno. Čovjek izađe poslije džamije ili uče u džamiju ili još ne kažem ako ima bradu sjedni i zapali. Znači to su stvari da kažemo zapamtite gore nego da kažemo kada čovjek pusti vjetar. Međutim, šta je dokaz? Šta je dokaz Allah vas nagradio da se može kada čovjek hoće? Ovo spominje zato što smo sad izašli iz Ramazana. Prvo je zato što ljudi koji, dosta ljudi koji puše, konzumiraju duhan, znači kažu u Ramazanu, alhamdulillah, nema problema nekakvi, izdržim. Znači kada hoćeš, možeš. E tako isto čovjek. Znači ako hoće nešto, može to. Može to da učini. I zato vas Allah vas nagradio, znači spomenuo sam ovu stvar, nadajući se da će Allah dželešanu koristiti. Znači ovo je iskren, jedan moj iskren savjet, znači oni koji su iskušani sa tim, a ljudi su iskušani sa različitim, sa različitim stvarima. Međutim, ovdje govorimo o svim ovim stvarima, ne sa ciljem da ukazivamo na mahanu, nego sa ciljem da popravimo, znači da popravimo sami sebe. Zato Allah, tabaraka ta'ala, molim da popravi naše stanje. Prije svega, da nas učini od onih koji čine dobročinstvo roditeljima. Reci amin. Prvo mene, da Allah dželešanu učini od onih koji su poslušni roditeljima i da svi u nas. Jer ta stvar nije mala. Fala Allahu dželešanu, opet kažem, draga braću, omladina se vraća Allahu i tabaraka ta'ala vjer. Omladina spoznaje što je najbitnije, važnost i bitnost namaza. Jer mi znamo, ko nema namaza, nema vjere. Znači, ko nema namaza, nema vjere. Naša omladina, i zato se dešava, znači sada, neki dan tako sjedim kolegom, kaže, sad možeš vidjeti ljude koji idu u džamiju, međutim, dosta ima poroka kod sebe. Ima i zato što veliki broj ljudi ulazi u vjeru u smislu da vide važnost namaza. Pa ima čovjek u ovom, ili iskušan s ovim, s onim, međutim, hoće da uđe u džamiju. Zato, zašto? Zato što je spoznao važnost namaza. I zato Allahu robovi, znači, ko nema namaza, nema vjere. Znači, nije, znači, da kažeš, ja sam Bošnjak, rodio me djedom i klanio djedom i nije silazio sa posteći, a tebe niđe, niđe. Međutim, hvala Allahu dželešanu, ljudi sada uviđaju važnost namaza i važnost džemata i važnost toga da čovjek bude džematlija u džami i tako dalje. Allah te bareku ta'ala molim da nas se smiluje, da nas oprosti. Molim Allah te bareku ta'ala da se smiluje i oprosti našim imamima, da nas okoristi od onoga što spominjemo, od njihovog života i da nas okoristi od onoga što ćemo spomenuti iz života našeg imama, velikog imama, imama Ebu Hanife, rahmetullahi alaihi, wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira.